Dobrodošli u još jedan video. U današnjem videu hodamo kroz Barš čaršiju. Danas ćemo isto tako malo pričati o historiji Barš čaršije. Barš čaršija je lokacija gdje se historija i kultura miješaju. Tu se mogu naći i stare zgrade, stare ljudi i naravno stare tradicije. Barš čaršija je izgrađena tokom Osmanskog carstva. Riječ Barš čaršija znači glavno tržište na turskom jeziku. Barš čaršija je izgrađena tokom 15. stoljeća dok su Osmanlije bili u vlasti. Barš čaršija služi kao smjesa kultura između osmanskog, austrougarskog i slavenskog naroda. Barš čaršija je živo svjedočanstvo istorije i baštine grada. Barš čaršija je bilo srce sanajske trgovine, zanatstva i društvenog života. Ali ja kao Bosanac ne bi mogao o Barš čaršiju pričati da nisam spomenuo kahvu. Na Barš čaršiju morate naći pravu bosansku kahvu. Sad, da li je to turska kahva ili je bosanska kahva, to ne bi mogao reći. Ali znam jednu stvar, lijep miris kahve popunila čitavu Barš čaršiju. Gdje god čovjek se okrene, ima lijep miris kahve. Na Barš čaršiju kahva nije samo piće, to je način života. Mnogi ljudi žive od toga. Mnogi ljudi žive od para koji zarađivaju uz prodaju kahve, a isto tako današnje kazandžije zarađivaju što prave te finđane, to tako. A baš u centru Barš čaršije nalazi se Sebilj. Sebilj je ikonično. Svako ko ide i posjećuje Sarajevo ide pravo na Sebilj. Mnogi se ljudi pitaju zašto dolaze velike ljudi na Sebilju, šta to ima posebno. Stare Sarajlije kažu, ko popije vodu sa česme na Sebilju, njima je suđeno da će se jednog dana vratiti i ponovo popiti tu vodu. Dok smo na temu pića, moramo i govoriti o hrani. I ja kao Bosanac volim ćevape, a posebno su sarajevske ćevape. Sarajevski ćevap je način proizvodnje ćevapa.
On ima drugi začin, druga količina mesa naspram masnoće i to je za prste polizat. Gdje god more čovjek da nađe ćevape, isto tako more naći i bureci, a i naravno doner. Doner je nama ostao na baš čaršiju čak i od Osmanskog carstva. Do dan danas ne mogu otići na čaršiju, a da ne pojedem barem jedan doner. I nakon što se čovjek najede ćevapa, doner, bureka, bilo šta, mora čovjek ići da popije nešto hladno i da pojede nešto slatko. Svugdje po čaršiji možeš da nađu slastičarne u kojima imaju lijep sladoled, lijepo šta popiti i naravno baklave i kolače. I ako ste na kraju dana ostali pare, morate lijepo fino ući u malim radnjama svugdje po čaršiju. Tu morate naći odjeću, nakit, suvenir, baš sve što srce želi. Bez obzira ako ste vi malo dijete ili penzioner, po čaršiju svako mora da nađe sebi nešto lijepo. To je to za današnji video. Ako vam se svidilo, ostavite like i preplatite se. Kao uvijek, ja sam Kenan Mustafić i hvala vam na podršku.